do materijal, keramičke pločice ili elektromaterijal. Upoznajte se s kvalitetnim programom mašina i alata po akcijskim cijenama. Mi imamo kompletan program građevinskih materijala. Posjetite naše objekte u Rajlovcu i na Iliđi. Senigor.ba. Poštovani gledaoci, dobra vam večer u Vjesniku, 18.45, pogledajte. Održana sjednica prije sjednice glavnog odbora SDP-a. Prošlo 5 godina od masovnih protesta u Bosni i Hercegovini. Lijepe vijesti konačno stižu u Bosnu i Hercegovinu, izliječene 2 bebe. Sjednica prije sjednice glavnog odbora SDP-a održana danas. Visinske pripreme su u toku o tome hoće li ući u koaliciju ili ne, hoće li ući u vlast ili neće. Bilo je i priče o BH bloku. Predsjednik naše stranke Predrag Kojović izjavio da postoji jedna stvar koja ujedinjuje sve stranke BH bloka, a to je vjerovanje da je moguća Bosna i Hercegovina u kojoj nije važno kako se zovete, već da cijenimo jedni drugi po karakteru i djelima. SDP u Tuzlanskom kantonu je postigao sjajan rezultat. Mi smo pobjednička stranka i mislim da treba prepustiti članovima SDP-a u Tuzlanskom kantonu da oni donesu odluku. Vidimo šta će biti zaključak glavnog odbora, a nisam čuo tu informaciju da će neko izaći iz SDP-a ili da će neko prepustiti mandate ukoliko bude odluka onako kakva se ne bude nekome sviđa. Nije to koaliranje sa SDA, nego koaliranje sa državom BH, u kojem ja sam javno iznosio stavove da BH blok mora pokazati hrabrost, odlučnost i odgovornost prema procesima u kojima se nalazi država Bosna i Hercegovina, pogotovo prema procesima koji očekuju Bosna i Hercegovina. Ja dolazim ovdje sa stavovima kantonalnog odbora u Tuzi, znači gdje je prisustvovalo 100-tinjak ljudi i gdje je 90% tog odbora reklo da je naš imperativni cilj ulazak u vlast. Znači, ja ne dolazim sa ličnim stavovima, ni bilo čim pojedinačno, nego stav odbora i naš cilj je da uđemo u vlast. Zašto? Zato što smo pobjedili, zato što smo prva partija na Tuzlanskom kantonu i jedini smo pobjedili u Bosni i Hercegovini od SDP-a. Drugo, što je možda još važnije, mi smatramo da samo ulaskom u vlast se postojeće stanje može promijeniti. Iz opozicionih klupa je nemoguće promijeniti bilo šta, a ulaskom u vlast naravno da aktivno učestvuje u tome da možete to promijeniti. Pa ja sam predlagao da ukoliko treba da idemo u opoziciju, hajmo onda svi podnijeti ostavke. Hajmo svi poslanici, svi zastupnici SDP-a na svim nivoima, u svim kantonima, hajmo podnijeti ostavke, neka nas zamijeni neko drugi, pa ćemo biti onda česta, principijelna opozicija. Nemojte da neko sjedi u parlamentu i kaže meni je lijepo, šta ćemo sa ovim drugim? Moramo shvatiti da u BH bloku imaju različiti interesi. Imamo različiti interesa, imamo različite poglede i donekle i različite programe. Neko svoju političku budućnost profiliše kroz opoziciono djelovanje i stalnom kritikom. A neko, kao što je recimo po meni, moje lično mišljenje, SDP je velika državotvorna partija, mora da se brine o vođenju države. Nije dovoljno stajati sa strane i kritikovati, govoriti ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja. U redu, evo ne valja. A šta je rješenje? Dajte da vidimo šta je rješenje. Protesti i štrajkovi su, nažalost, postali naša svakodnevnica. Novi štrajk su održali radnici Željezare Zenica. Njih 51 su još jednom ko zna koji put zatražili uvezivanje radnog staža i ubrzavanje prodaje imovine preduzeća. Ovi ljudi su godinama izigravani, a od oktobra prošle godine slušaju pusta obećanja federalne vlade. U posljednjem koji su dobili od resorne vlade, rečeno im je da će njihov problem biti riješen čim se budžet usvoji. A kad će se budžet usvojiti, to niko ne zna. Rješenje za radnike Željezare Zenica nije ni na vidiku.
Mi smo samo tražili ostale uvezivanje staža. Znači, to smo tražili da se radi sukcesivno kako ko stiže u penziju. Desilo se da je u 10. mjesecu 2018. 74 naša kolegica ispunili uslove za penziju. Do dana današnjeg nije uplaćeno ništa za njih. Mi smo uspjeli od sredstava od prodaje imovine uplatiti za 11. Znači, kolegica koje bi izgubili trajno pravo. Ovo što je ostalo 51 još uvijek, iako smo revidirali, 3 puta smo revidirali spiskove na zahtjev ministarstva federalnog i federalne vlade, da oni nešto traže, koje to može ovako, može onako. Praktično sa nama cijepidla će ko da smo na pijaci. Od juče imamo obećanje da će ministar Đinđić kaže da će čim se usvoji budžet, da će proći ovaj spisak od 51 uposlenika bivših željezare, znači da će biti uvezan staž. Međutim, imajući u vidu da od 1.11. stalno nam obećava, nismo baš nešto oduševljeni tim obećanjima. Pazite, nama je obećano za par dana da će se to desiti. Mi ćemo sačekati tih par dana, nećemo biti grubi, sačekat ćemo tih par dana. Međutim, poslije toga više mi ne odgovaramo za posljedice i poteze koji će se povlačiti. Mi ćemo morati, vjerojatno pritjerani smo za zid, ovi ljudi će izgubiti pravo, mi ćemo morati krenuti prema tim mjerama koje su vrlo nepopularne. Izigrani su i oni koji uče i oni koji vode brigu o našoj djeci u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Osnovne škole u HNK su najavile štrajk upozorenja u ponedjeljak 11. februara, prvi čas prve i druge smjene. Glavni razlog je povećanje osnovice na plaće, a ne koeficijenta, kako je to bilo dogovoreno prilikom potpisivanja kolektivnog ugovora. Vlast je opet namagarčila radnike. Sindikat učitelja naše županije i Sindikat osnovnog odgoja i obrazovanja donijeli su odluku da se 11. veljače 2019. godine u ponedjeljak održi jednosatni štrajk upozorenja u svim osnovnim školama prvi sat prve smjene i prvi sat druge smjene. Razlog našega štrajka i našega bunta i sindikalnih aktivnosti je jer smo mi, kad smo dobili odluku od vlade kako će se plaća obračunavati, ostali razočarani i šokirani. Mi smo prošle godine do 38. kada je potpisan kolektivni ugovor išli u pregovore sa vladom i ministarstvom u smjeru i mi i oni da se nama poveća plata kroz izjednačavanje koeficijenata sa koeficijentima srednje škole. I onda, kao grom iz vedra neba, dođe po školama da je za obračun plaće povećana osnovica 5%. Zbog povećanja plate kroz osnovice, jesmo time osjećamo prevareni. Mi predstavljamo oko 1590 radnika. Radnici su bili uključeni u ove pregovore, čitav tog pregovora, i sad od nas traže šta je to, jeste li vi to tamo zakazali, jeste li vi nešto tamo politički djelovali ili ste prevareni. To je ogromna greška, to je ogromna prevara, jer povećanjem osnovice, drage kolege, draga javnosti, oni najviše sebi povećavaju plaću. Tako što na osnovicu su povećali 5%, učitelj je dobio 44 marke povišice. Oni koji imaju 3000 maraka dobili su 150 maraka povišice. Sada još veći raspon dolazi između srednjih i osnovnih škola. Do sad je bilo razlika 176 maraka, sada dolazi 185. Još veći raspon. Znači, još mi u obrazovanju osnovnom padamo u veći kolaps. Upravo zbog ovakve situacije koje su prikazala dva prethodna priloga, ali i zbog nezadovoljstva građana, tačno prije 5 godina su nastali masovni protesti. 5 godina je prošlo od kako se 7. februara 2014. godine na području cijele Bosne i Hercegovine probudio narod protiv BiH vlasti. Masovni protesti nekoliko hiljada ogorčenih, nezadovoljnih i ljutitih građana tražili su otkaze mnogih političara bosansko-hercegovačke vlade. Sve je počelo 5. februara
februara u Tuzli. Nezadovoljni radnici i nekoliko firma su molili i tražili sastanak sa tadašnjim premijerom Tuzlanskog kantona. Nakon što se vlada izjasnila da rješavanje njihovih problema nije u njihovoj nadležnosti, radnici su ušli u zgradu vlade Tuzlanskog kantona. Policija ih je vratila na ulicu, a u sukobima je tada povrijeđeno najmanje 18 osoba. Tada je u stvari sve i počelo. Protesti su nastavljeni sljedećeg dana. Neredi su donijeli 13 povrijeđenih demonstranata i 47 povrijeđenih policajaca. I nakon što se pročulo da je u Tuzli zapaljena zgrada kantonalne vlade, demonstranti u Sarajevu i Zenici isto uradiše. U Sarajevu zapaljeno nekoliko prostorija u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine, a u Bihaću polupani prozori na zgradi kantonalne vlasti. Građani, pobunjenici su tražili i željeli samo jedno – ostavke svih političara, kantonalnih, federalnih premijera i ministara. I nakon 5 godina, nažalost, na istom smo mjestu, čak i na gorim. Danas je održana 171. sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Imenovali su Ensada Kormana za zamjenika direktora FUP-a. U zaključcima ništa značajno. Izmjene ovog ili onog uslova, istaknute pojedine aktivnosti te podržavanje kreditnih zaduženja kod Evropske banke za obnovu i razvoj. Toliko problema imamo, a ni jedan nije izgleda toliko značajan da bi se barem neko pozabavio njegovim rješenjem. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je izmijenila uredbu o kriterijima za utvrđivanje liste eksperata s koje se imenuju članovi Komisije za izbor državnih službenika. Usvojen je izvještaj o radu antikorupcijnog tima Vlade Federacije Bosne i Hercegovine za 2018. godinu, koji je zadužen da nastavi aktivnosti u skladu sa zadacima iz rješenja o njegovom formiranju. Istaknute su aktivnosti oko promoviranja strategije za borbu protiv korupcije. Federalna vlada dala je saglasnost za potpisivanje ugovora o provedbi projekata i pratećih operativnih priručnika iz programa utroška dijela sredstava, kapitalni transferi javnim poduzećima, transfer za izgradnju autocesta i brzih cesta, ukupno iznosu od 153 miliona konvertibilnih maraka, a utvrđenih budžetom Federacije Bosne i Hercegovine za 2018. godinu Federalnom ministarstvu prometa i komunikacija. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine podržala je inicijativu Živinica, Kladnja i Banovića da kreditnim zaduženjem kod Evropske banke za obnovu i razvoj budu osigurana sredstva za izgradnju sanitarne deponije Centar za upravljanje otpadom separacije 1 na području ovih općina u iznosu do 6 miliona eura. Prihvaćena je informacija o kreditnom zaduženju, o čemu će konačna odluka biti donesena nakon pregovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Federalnog ministra pravde vlada je ovlastila da sa općinskim sudovima u Federaciji Bosne i Hercegovine nadležnim za registraciju poslovnih subjekata u skladu sa Zakonom o sudovima u Federaciji Bosne i Hercegovine zaključi pojedinačne sporazume o zajedničkim aktivnostima vezanim za ovaj posao.
Ispravke granice, odcjepljenja, promjena naziva entiteta, prijetnje. Sve su tu aktualnosti zbog kojih se svađamo. Srbija želi Kosovo, RS želi Srbiju. A šta ćemo mi? Ugledni univerzitetski profesor Daniel Server Bosancima i Hercegovcima otvara oči te objašnjava što može biti sa Bosnom i Hercegovinom ako Vučić i Dačić dogovore razmjenu teritorije. Tači je naglasio da će s Vučićem razgovarati o razmjeni teritorije ako se isprave granice te obje strane postignu bilateralan dogovor. Onda se tome neće niko protiviti. Ništa se neće dogoditi bez američkog i evropskog pomaganja. Većina Srba na Kosovu, ali još važnije, njihovih manastira nije situirana na sjeveru. Oni koji su južno od Ibra bili bi izloženi velikom riziku. Razmjena bi dovela do toga da Albanci s Kosova koji podržavaju Uniju sa Albanijom dobiju veću podršku, ali i oni u Makedoniji bi željeli da budu dio velike Albanije, što bi destabilizovalo Makedoniju. Server ističe da bi RS pratio ovakvo ponašanje te proglasio nezavisnost i pridružio se Srbiji. Hrvati koji žive u Bosni i Hercegovini bi sličnu stvar uradili. Nadam se da ova loša ideja neće biti ostvarena. Srbija ima dobre bezbjednosne razloge da se ne odrekne teritorije u Južnoj Srbiji, koja se nalazi na glavnom pristupu moru. Srpska pravoslavna crkva će biti veliki gubitnik. Bolje je da Kosovo ne učestvuje u razmjeni, jer to vjerovatno neće proći u miru. Demokratsko Kosovo i Srbija bi trebali zaštititi svoje manjine bez razmjene teritorije. Ističe Server te dodaje da je loš razvoj događaja to što Evropska unija i Sjedinjene Države daju prostora nacionalizmu te zanemaruju posvećenost demokratiji i vladavini prava. A to nije dobar razvoj događaja, zaključuje Server. Agencija za zaštitu ličnih podataka, nakon što je zaprimila mišljenje u vezi s provjerama diploma svih zaposlenih sekretarijatu parlamenta Skupštine Bosne i Hercegovine, donijela je odluku da kolegi sekretarijata parlamentarne Skupštine Bosne i Hercegovine neće moći provjeravati diplome državnih službenika i namještenika jer se na taj način narušava pravna sigurnost. Pogledajte i ostale vijesti dana iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Dodik ispunjava svoja morbidna obećanja. Formirana Međunarodna komisija za Srebrenicu. Ministar pravde RS Anton Kasipović izjavio, komisije o utvrđivanju istine u Srebrenici se formiraju radi suživota budućih generacija. Zastupnici u Skupštini Tuzlanskog kantona neće raspravljati o mogućoj smjeni kantonalne vlade na čelu sa premijerom Jakubom Soljkanovićem, jer inicijativa DF-a nije dobila dovoljnu podršku članova političkih stranaka koji sjede u skupštinskim klupama. Nastavljena prva konstituirajuća sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona na kojoj su izabrani delegati za Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Odlukom zastupnika za delegate u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine izabrani su Isak Ramo, Jasmin Kokapić i Jasmin Duvnjak iz reda Bošnjaka, Ivo Tadić iz reda Hrvata te Mladen Simić iz reda Srba. U Donjem Vakufu na sjednici općinskog vijeća govorilo se o obustavi finansiranja političkih stranaka iz budžeta, gdje bi novac išao za stipendiranje studenata. Međutim, ta tačka je nakon diskusije povučena sa dnevnog reda. Vojin Mijatović predložio da se svi SDP-ovci odreknu ličnih primanja u korist partije. Iz Sarajeva je u Brisel stigao demarš u kome se upozorava na ratno prisvajanje morske teritorije Bosne i Hercegovine. Povod je, kako se navodi, hrvatska ilegalna ratna odluka od 2. februara 1994. godine o prisvajanju morskog teritorija Bosne i Hercegovine, te druga jednostrana odluka skorijeg datuma, ona o početku gradnje Pelješkog mosta. Draško Stanivuković kazao da će o dešavanjima u Banjoj Luci od kraja decembra i početka januara u vezi sa njegovim privođenjem biti upoznat Komitet za ljudska prava poslanika u Interparlamentarnoj uniji. Srđan Šušnica, kulturolog, diplomirani pravnik i publicista, napustio Banju Luku zbog učestalih prijetnji smrću koje su upućivane njemu i njegovoj porodici. Policija i dalje traži Edina Gačića, upozorava da je veoma opasan i naoružan. U okviru operativne akcije kodnog naziva Pečat, SIPA uhapsila 9 osoba. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela. Stoltenberg kazao, Rusija se miješa u balkanske zemlje koje žele u NATO. Tači ne odustaje od ideje da Preševo, Medveđa i Bujanovac pripadnu Kosovu. Lijepe vijesti nam stižu iz Istanbula. Dvije bebe iz Bosne i Hercegovine, dvogodišnja Leila Kurtanović i jednoipogodišnja Asija Muharemović su operisane. Turski ljekari su im spasili živote.
Turski kardiohirurzi u istambulskoj bolnici Acibadem su uspješno obavili operacije na otvorenom srcu dviju beba koje su imale urođene srčane mane. Turski ljekar je spasio život bebama Asije i Leili iz Bosne i Hercegovine. Kod 1,5-godišnje Asije Muharemović uspostavljena je transpozicija velikih krvnih sudova koji dovode krv do srca, zbog čega je njen život bio ugrožen. Rođena sa jako kompleksnom srčanom manom. To su priliku, dok je se rodila, odmah su rekli da ona ima jako kompleksnu srčanu manu. Jedno vrijeme je bila dobro, operacije smo odgađali do daljnjeg dok je ona bila dobro, međutim, bila je se malo prehladila pa je dobila upalu pluća i otac su počeli ti problemi. U našoj zemlji nedostaju mogućnosti koje Turska daje. Čak smo imali ponude i iz Austrije te Beograda, ali smo se odlučili za Tursku, istakao je Leilin otac. Prije nije dolazilo i šlali su i... Kažu da je ovdje kao po najbolji doktori i tako smo odlično. Svaki čovjek je vrijedan, ma gdje živio. A svakodnevni odlasci naše djece u druge zemlje na liječenje postaju sve više alarmantni. Bliži nam se 9. februar, kada počinje Evropski zimski i olimpijski festival mladih. S ciljem da se uključe mladi ljudi iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine kao volonteri u ovom velikom sportskom događaju za mlade, UN i EOF su potpisali u stvari ugovor o saradnji. Kažu, sve je usmjereno na mlade ljude. Potpisan je ugovor o saradnji između Ujedinjenih nacija i EOF-a 2019 s ciljem uključivanja mladih ljudi iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine kao volontera u veliki sportski događaj za mlade. Fokus se stavlja na mlade kojima je tako pružena šansa za izgradnju bolje budućnosti. Izuzetno smo sretni i ponosni što smo ovdje u zgradi UN-a imali priliku vidjeti plamen mira. Taj plamen ima veliki značaj za nas, jer je mir jedan od ključnih atributa UN-a. U ovo vrijeme kada u svijetu možemo vidjeti brojne podjele i tako mnogo mržnje, izvanredno je što ste poduzeli ovakve snažne korake kako biste sport i olimpijski duh iskoristili da okupite mlade ljude oko zajedničke vizije. Promocija zdravog života i takmičenje će pomoći u transformaciji mladih ljudi iz 46 zemalja za njihov budući život ujedinjeni u miru. Gradonačelnik Sarajeva istakao je da mu je jako drago što je EOF od strane Ujedinjenih nacija prepoznat kao platforma na kojoj se zajednički može raditi i mogu stvarati neka nova, bolja vremena. Istinski vjerujem i želim da vjerujem da su pred nama neka kvalitetna, pozitivna vremena. Plamen mira želim da vječno gori u Bosni i Hercegovini, da vječno gori u gradu Sarajevu i mislim da ovo što smo mi dva grada na čelu sa kolegom Vukovićem uz jasnu podršku gradskih vijeća i zaista uz jasnu podršku svih nivova vlasti uradili, mislim da je jedna dobra prilika za kreiranje novih, boljih vremena za sve nas. Mladi su naša budućnost, sport prelazi sve granice i vjerujem da ćemo u tim i na tim vrijednostima završiti ovaj EOF. Zadovoljstvo zbog potpisivanja ugovora o saradnji s UN-om izrazio i gradonačelnik Istočnog Sarajeva. Ovih dana dobivamo potvrdu da smo uspjeli u jednom važnom poslu za gradove Istočnog Sarajeva i Sarajeva, za Republiku Srpsku Federaciju i za Bosnu i Hercegovinu. Nesporno je da smo potvrdu našeg uspjeha u ovom projektu dobili od domaćih institucija. To potvrđuje našu viziju koja je bila prije 2 godine, da trebamo zaista utrošiti puno i energije i novca da realizujemo jedan projekat kao model mogućeg ponašanja u Bosni i Hercegovini. A to je model uvažavanja. Prema riječima direktora EOF-a, podrška UN-a bila je veoma važna, jer su zahvaljujući toj saradnji dobili lepezu volontera iz svih gradova Bosne i Hercegovine. Sliku emocija, olimpijskog duha, upravo kroz ovaj kanal volontera, zahvaljujući organizaciju Ujedinjenih nacija, proširiti u sve gradove Bosne i Hercegovine i nadam se da će ti mladi ljudi, pored izvršavanja svojih obaveza na samom EOF-u, doprinijeti da ovu pozitivnu sliku, ono o čemu su evo i svi prethodnici govorili danas, prošire u sve krajeve i sve gradove Bosne i Hercegovine. Evropski zimski olimpijski festival mladih održat će se od 9. do 16. februara u Sarajevu i Istočnom Sarajevu. EOF 2019 će okupiti više od 1000 takmičara, blizu 750 članova delegacija iz 46 država, te više od 150 akreditovanih novinarskih ekipa i 1000 volontera iz Bosne i Hercegovine.
Gledali ste još jedno i posljednje ovo sedmično izdanje informativne emisije Vijesti. Hvala vam na pažnji. Sutra od 18:45 gledajte Face to Face i centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem, a u subotu vas od 8 do 10 očekuje nasmijana ekipa jutarnjih programa Uzbuđenja. Ostanite uz naš program. Propušteni sadržaj potražite na našem web portalu face.ba. Doviđenja.